Pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova. U Pragu se održava prvi samit Evropske političke zajednice na kojem učestvuju 44 zemlje, 27 država članica EU i 17 drugih evropskih zemalja. Srbiju predstavlja predsjednik Aleksandar Vučić koji je stigao u Praški zamak, a njega je kao i ostale zvaničnike dočekao predsjednik vlade Češke Petr Fiala. Vučić je u obraćanju novinarima izjavio da u Prag dolazi čistog obraza, da se nije uplašio onih koji prete Srbiji i da će njegov odgovor evropskim liderima biti pristojan, odgovoran, ozbiljan i dalekosežan. Premijer Češke Petr Fiala otvorio je u Pragu prvi sastanak Evropske političke zajednice i poručio da Evropa ima mnogo složenih problema, od kojih je najveći agresija Rusije na Ukrajinu, kao i da je smisao tog skupa da se raspravi o aktuelnoj situaciji i spornim temama u Evropi i šire. Na otvaranju samita u Pragu predsjednik Vučić se susreo i sa nemačkim kancelarom Olafom Scholzom i sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. Srbija je otvorena za partnersku saradnju sa susedima na planu migracija i migracionu politiku kako bi se doprinelo rešavanju zajedničkih izazova kao što su krijumčarenje migranata, razvoj legalnih puteva za migracije i efikasna primjena sporazuma i aranžmana o readmisiji. Poručio je danas ministar spoljnih poslova Nikola Selaković. On se u Beogradu sastao sa šefovima diplomatija Austrije i Mađarske Aleksandrom Schallenbergom i Peterom Sijartom, a jedna od tema sastanka bila je unapređenje saradnje u borbi protiv iregularnih migracija. To što je Hrvatska tražila da se zaustavi dopremanje ruske nafte Srbiji preko naftovoda JANAF-a u okviru novog paketa sankcija Evropske unije Rusiji, otvoreni je akt neprijateljstva Hrvatske prema Srbiji i zapravo predstavlja uvođenje sankcija Srbiji, a ne Rusiji, rekla je premijerka Srbije Ana Brnabić. Brnabićeva je za Tanjug tu odluku ocenila kao skandaloznu, a prema njenim rečima jedina mogućnost koju Srbija u tom slučaju ima je kupovina nafte preko drugih izvora. Pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u efikasnoj akciji zapledili su 2 tone i 600 kg sušenog duvana u listu i u saradnji sa poreskom policijom podneće krivične prijave nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca starosti 46 i 54 godine, osumnjičenih da su izvršili krivično delo nedozvoljeno skladištenje robe. Prilikom pretresa kuće 46-godišnjeg muškarca na području Iriga, policija je u pomoćnim prostorijama pronašla duvan spakovan u 45 kartonskih kutija. Stigli smo do kulture. Organizatori Filmskog festivala Jugoistočne Evrope uručili su glumcu i reditelju i producentu Draganu Bjelogrliću prestižnu nagradu Evropa prima 2022 Award na svečanoj ceremoniji u Skoplju, saopšteno je danas. A sutra će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi biti održana 18. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. U takmičarskom ciklusu amaterskog stvaralaštva posljednji su na programu likovni stvaraoci. Dosadašnje takmičenje su pokazala da je ova vrsta amaterizma, kao i sve ostale u Staropazovačkoj opštini, na zavidnom nivou. Otvaranje je planirano za 19 časova. Na redu je sport. Reizborom Dragana Simovića za predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine i novog rukovodstva zvanično je završena izborna procedura na teritoriji Fudbalskog saveza Vojvodine. U sportskom centru Fudbalskog saveza u Staroj Pazovi, gde je održana izborna skupština za mandatni period od 2022. do 2026. godine, delegati, njih 53, jednoglasno su ponovo podršku dali Simoviću, kome je ovo četvrti mandat. Simović je u kratkim crtama predstavio program koji će kao prvi čovjek Fudbalskog saveza Vojvodine sprovoditi u narednom mandatnom periodu, a to je izgradnja regionalnih sportskih centara nalik ovom u Staroj Pazovi i uspostavljanje pune regularnosti u svim rangovima takmičenja. Prisutne delegate i goste na sednici je pozdravio i Jovan Šurbatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije, i naglasio odličnu saradnju sa Fudbalskim savezom Vojvodine. U Srbiji su započete teške, ali dobre reforme u fudbalu, smatra Šurbatović,
koji je ovom prilikom istakao i značajan uspeh nacionalnog tima na međunarodnoj sceni. Izuzetnu predstavu sa puno borbenosti, preokreta i lepih poteza priredile su rukometašice Mladosti u Novoj Pazovi na sinoćnoj utakmici četvrtog kola Arkus lige protiv Kikinde. Posle voćstva od 20-16 na poluvremenu vođene sjajnom podrškom publike uz brzu i hrabru igru iz minuta u minut Mladosti je samo povećavala prednost i utakmicu završila rezultatom 39-25. Za igračicu utakmice proglašena je Eva Jotić, golman domaćeg tima. Jelena Knežević je bila najpreciznija u dresu Mladosti i susret je završila kao sedmostruki strelac. Jagodina i Mladost su u dosadašnjem toku Arkus lige jedine dve ekipe sa maksimalnim učinkom, s tim što Jagodina ima odigran meč više. Narednu utakmicu Novopazovčanke će odigrati u ponedeljak 10. oktobra u Nišu protiv Najse od 19 časova. Sutra jutro hladno, po kotlinama i dolinama reka i maglovito, tokom dana malo i umereno oblačno, suvo i toplo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 10, a najviša od 21 do 24 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.